Pa evo, mogu da kažem da sam veoma zadovoljan, tu su moji saradnici, članovi vlade, predstavnici Voda Vojvodine, izvođači radova. Još nije ni proleće, a mi smo svi zajedno još u vremenu pripreme projekta, a danas posebno izvođači na terenu i ne samo ovde u zahvatu ovog regionalnog podsistema Nadela, nego i na drugim lokacijama, na 10 drugih lokacija, 11 sistema i podsistema je već završeno u prvoj fazi rekonstrukcije. Finansira se naravno iz nacionalnih sredstava, iz sredstava kredita preko razvojnog fonda iz Arapskih Emirata, takozvanog Abu Dhabi fonda, realizovali radove. Naš krajni cilj je da vodu učinimo dostupnom na više od 70.000 hektara poljoprivrednih površina, što će biti značajno veći kvalitet nego pre 4 ili 5 godina kada smo krenuli sa realizacijom ovog velikog posla. Vode Vojvodine su radile ogroman posao i rade ga danas. Njihov projektni tim koji je uspeo da na najbolji mogući način uradi pre svega projektne zadatke, da uz pomoć naših elitnih projektanata u Hidrozavodu, Novosadskoj kompaniji i u Velikom institutu Jaroslav Černi pripremi projektnu dokumentaciju. Za to je naša pokrajinska vlada izdvojila 126 miliona dinara i evo, da vidite kao i ovde na ovoj crpnoj stanici u Jabuci, tako danas izvodimo radove na brojnim lokacijama, na 10 lokacija u Vojvodini, a pripremamo se i za novih 11. Vrednost svih radova će dostići gotovo 60 miliona evra, nešto više od 57-58 miliona evra, a ukupna vrednost Abu Dhabi fonda je oko 100 miliona dolara. Tako da vidite naš potencijal, potencijal stručnih ljudi u Vojvodini da urade onaj deo posla koji je nama stavljen u zadatak u odnosu na predsednika, na vladu Srbije, na sve koji su započeli ovu inicijativu. Možemo da kažemo da smo mi naš deo posla u pripremi projektne dokumentacije, u realizaciji prve faze, u realizaciji druge faze koja je u toku i nadam se u realizaciji druge B faze koja će biti veoma brzo započeta, izvršili u potpunosti. Ogroman je značaj neprekidnog održavanja i investiranja u ovaj sistem i kad se ljudi pitaju zbog čega se plaća naknada za vode koju naplaćuju ljudi u Vodama Vojvodine, to je zbog toga da kada ovo budemo rekonstruisali, kada budemo izgradili crpne stanice, nabavili pumpe, da postoji novčani fond iz kog ćemo to održavati i omogućavati da ceo sistem funkcioniše u boljem režimu. To će značiti da će voda biti dostupna paorima, gazdinstvima, poljoprivrednicima i da će oni imati u krajnjem veće prinose.